vanredni izbori za predsjednika opštine u opštini Gračanica. Registracija za glasanje osoba sa posebnim potrebama počinje 5. januara 2015. i završava se 9. januara 2015. Svi građani koji imaju pravo glasa, a koji ne mogu da napuste svoje kuće da glasaju na svom biračkom mestu na dan izbora, imaju pravo da zahtevaju glasanje za osobe sa posebnim potrebama. Centralna izborna komisija će im omogućiti da glasaju u svojim kućama. Da bi ostvarili ovo pravo, morate da popunite obrazac za prijavljivanje sa web stranice CIK-a www.kcz-kc.org ili uzeti u kancelariji opštinske izborne komisije u vašoj opštini. Prijavi za registraciju morate priložiti kopiju dokumenta za identifikaciju i kopiju potvrde o ograničenoj sposobnosti ili lekarsku dijagnozu. Ova dokumenta treba da dostavite u kancelariju opštinske izborne komisije najkasnije do 9. januara 2015. Za dodatne informacije možete kontaktirati na sledećoj besplatnoj pomoćnoj liniji 0800 55 555. Tvoj glas vredi.